Inače, ja sam Andi Miočovi i gledate Dnevnik ovog kanala. Evo šta smo vam pripremili. U Tuzli od koronavirusa preminuo Sinan Alić, novinar, aktivista i predsjednik fondacije Istina, Pravda, Pomirenje. Prvi put nakon 83 dana bez preminulih od koronavirusa u Sarajevu. Imunizacija građana u utorak. Prvo, vakcinisanje pripadnika sigurnosnih agencija. Donosimo priču o glomaznoj administraciji u rudnicima u Federaciji, prekomjerni žurnalisti i ugovori s trećim firmama. Izraelska vojska nastavila bombardiranje Gaze, srušen 14-spratni toranj, raste broj mrtvih i ranjenih. Izrael je počeo do sad najjače bombardiranje Gaze. Angažirane su kopnene, zračne i pomorske snage, a izraelska vojska tvrdi da je cilj operacije uništiti mrežu tunela koje, kako tvrde, koriste palestinski militanti. Reagirala je i druga strana. Hamas je sinoć na Izrael ispalio još oko 55 raketa. U izraelskim napadima na Gazu do sada je stradalo više od 100 ljudi, uključujući 28 djece i 15 žena. Izraelska vojska srušila je 14-spratni toranj u jednoj od najprometnijih trgovačkih ulica. U zgradi je navodno bio smješten TV kanal pod kontrolom Hamasa. Mnoge palestinske porodice koje žive u blizini granice zbog straha od izraelske invazije napustile su domove. Puno je granatiranja i djeca su uplašena. Čak smo u strahu i mi odrasli koji smo u ratu od djetinjstva. Ne možemo ovo više podnijeti. Situacija je komplicirana. Granatiraju se kuće, zvala me rodbina. Svi se evakuiraju i mi odlazimo. Izraelski avioni, ali i kopnene trupe nastavljaju napade na pojas Gaze. Nekoliko sati nakon ovog saopćenja izraelske vojske, pojašnjeno je da u Gazi ipak nema vojnika, te da je interna komunikacija pogrešno shvaćena. Ono što je sigurno, Izrael je na granici rasporedio dodatne snage. Rekao sam da će Hamas i druge terorističke organizacije platiti visoku cijenu. Nastavit ćemo veoma snažne napade. Operacija će trajati onoliko koliko je potrebno da se uspostavi sigurnost Izraela. Iz Hamasa odgovor da je bitka tek počela, te da je izraelska okupacija palestinskih područja zapalila fitilj. Brigada Kwasam i palestinski otpor poveli su bitku Jerusalemski mač u novu, naprednu i brzu fazu. Predstavili su novo oružje, raketu ispaljenu iz Gaze na aerodrom Ramon, koji je meta po važnosti za cionistički režim. Sve bitne cionističke institucije su u dometu naših raketa. Mora prestati okupacija i moraju dići ruke od Jerusalema i Al-Aqse, te prestati s opsadom Gaze. Štete zbrajaju i Izraelci na južnoj obali. Njihovi domovi oštećeni su desetinama raketa iz Gaze. Stradala je jedna 80-godišnja Izraelka od povreda koje je dobila dok je tražila sklonište od raketa. Ukupan broj stradalih na izraelskoj strani je oko 10, uključujući 6-godišnje dijete. Sinoć smo preživjeli granatiranje iz Gaze. Čuli smo vriske. Na sreću moja porodica je uspjela pobjeći u sklonište. Ovo je prvi put da je Aškelon pogođen sa ovoliko granata. Ne mogu da vjerujem da se ovo događa nama u Izraelu. Nadam se da se neće ponoviti. Visoki predstavnik Europske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku, Josep Borrell, kazao je da Europska unija nije sposobna posredovati u sukobu. Unija je pozvala na prekid sukoba, a Borrell poručio da samo SAD, ako žele, mogu zaustaviti sukob. Predsjednik SAD-a, Joe Biden, ranije je opravdao intervenciju Izraela. Cilj je zaustaviti nasilje koje uzima živote nevine djece, žena i muškaraca. Vrlo je jasno da raketni napadi moraju prestati. Palestinci imaju pravo živjeti u sigurnosti i miru, baš kao i Izraelci. Kina je optužila Sjedinjene Američke Države da ignoriraju patnju muslimana, a nakon što je Washington blokirao održavanje sjednice Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija. Sjedinjene Američke Države su opstruirale da se Vijeće sigurnosti izjasni i još jednom stale na suprotnu stranu od ostatka međunarodne zajednice. To je politička farsa. Na sjeveru Izraela, Arapi i Jevreji udružili su snage na protestu protiv nasilja. Najveći šok upravo je u miješanim sredinama. Većina mojih mušterija su Arapi ili Jevreji. Mi smo izmiješani sve vrijeme. Nikada nisam osjetila da se sprema nešto loše. Mi smo svi Izraelci, Arapi ili Jevreji. Srce mi se cijepa kada vidim šta se događa.
Brojni svjetski mediji kao glavni uzrok eskalacije sukoba navode borbu izraelskog premijera Benjamina Netanjahua za opstanak na vlasti. Upravo pred izbijanje novog vala sukoba bio je na ivici da izgubi političku moć nakon što je na posljednjim izborima lider opozicije Jair Lapid dobio mogućnost da pokuša sastaviti koaliciju. Nekoliko stotina građana Sarajeva okupilo se danas u centru grada da bi mirnom protestnom šetnju pružilo podršku Palestini u sukobu s Izraelom. Protestna šetnja je počela na Baščarši i završila na Trgu Bosne i Hercegovine. Prije dva dana sličan skup je održan i u Zenici, a iz Sarajeva je poslana ista poruka, a to je da nemiri i zločini nad narodom Palestine moraju prestati. A sukob u svetoj zemlji koriste i nacionalne politike u Bosni i Hercegovini. Banja Luka i Trebinje sinoć su projekcijom izraelske zastave na Palati Republike Srpske i na zidinama Starog grada u Trebinju podržali Izrael u sukobu koji bjesni na Bliskom istoku, a slično je urađeno i u zapadnom dijelu Mostara. Nekoliko dana ranije na Sarajevskoj vijećnici projicirana je zastava Palestine, a sa Starog mosta u Mostaru je razvijena palestinska zastava u znak solidarnosti sa Palestincima. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović komentirao je različite poruke iz Bosne i Hercegovine kada je riječ o dešavanjima na Bliskom istoku, rekavši da je u našoj zemlji napravljena neka vrsta neprincipijelne navijačke podjele. Džaferović se medijima obratio nakon polaganja cvijeća na Mezarju Kovači u okviru obilježavanja Dana šehida. Ovo što se danas dešava sa palestinskim narodom, a inače u prošlosti, je jedna teška nepravda koja treba da opterećuje cijelo čovječanstvo. Palestinsko pitanje treba da se rješava u skladu sa relevantnim rezolucijama Savjeta sigurnosti, stavovima kontakt grupe. To je poznato rješenje o dvije države, o državi Izrael, državi Palestini. Dakle, na principima koji su već utvrđeni od strane međunarodnih multilateralnih institucija. Izraelsko-palestinski sukob bio je tema naše današnje emisije iza naslova. Evo šta su poručili gosti emisije Hajrudin Somun, novinar i bivši diplomata, i Admir Mula Osmanović, profesor savremene historije. Gaza nije državna nikakva tvorevina. To je jedan element kao palestinski koja je zajedno sa palestinskom upravom na zapadnoj obali. Nije, to je sve Palestina koju smo mi priznali, koju priznaje više država na svijetu nego što priznaje Izrael. Znate, znači, jedan je dio odvojen i fizički, i politički, i ideološki. To je zapadna obala na kojoj dominira PLO. To su nasljednici Jasera Arafata. A u Gazi je jedan radikalni, ultradesničarski pokret koji se zove Hamas. Po pitanju uspostave palestinske države zapravo vrlo, vrlo upitno i pitanje volje Izraela da tome pristupi na odgovarajući način, odnosno na iskren način. Izrael neće dopustiti uspostavu palestinske države. Makar ovako odvojeni entitet bili kako sada jesu odvojeni, odnosno zapadna obala koja graniči sa Jordanom i ovaj mali pojas Gaze koji graniči sa Egiptom. Sinan Alić, predsjednik Fondacije Istina, Pravda, Pomirenje, preminuo je jutros u 74. godini u Tuzli od posljedica koronavirusa. Alić je od 7. maja bio priključen na respirator i, nažalost, nije preživio. Detalji komemoracije i dženaze bit će poznati naknadno. Sinan Alić je rođen 1947. godine u Crnoj Gori. Završio je učiteljsku školu, a potom diplomirao srpsko-hrvatski jezik i književnost jugoslovenskih naroda. Živio je i radio u Tuzli. U novinarstvu je profesionalno od 1974. do 2005. godine. Kolege, prijatelji i poznanici ga se sjećaju kao profesionalca u poslu koji god je radio. Sinana ću posebno pamtiti po izuzetnom profesionalizmu i ljudskosti iskazanima tokom rata, kada je na nesebičan način reagovao na sve pokušaje mržnje, na izlive animoziteta, kakvih, nažalost, u ratu nije nedostajalo. I naravno, pamtit ću ga po izuzetnom profesionalizmu i ljudskosti iskazanima u godinama poslije rata, bilo u udruženju BH Novinari ili u Fondaciji Istina, Pravda, Pomirenje, gdje je radio do zadnjeg dana.
Veliki trag Alić je ostavio u fondaciji Istina, pravda, pomirenje, čiji je direktor od osnivanja. Zalagao se i borio da svaki građanin Bosne i Hercegovine ima dostojnu odbranu. Posebno je bio uključen u slučaj odbrane Ilije Jurišića. Podsjeća se da je prije 15 dana u jednoj izjavi na svom Facebook profilu rekao da kažem, pobjedili smo koronu. Falio je doktore koji su mu pomogli u tome i na kraju rekao, a sad je na redu i odbrana fondacije Istina, pravda, pomirenje. Mnogi ne shvaćaju važnost te fondacije, a kao učesnik, da kažem, rata protiv agresije na Bosnu i Hercegovinu i njegov sudionik od prvog dana, mogu reći da je fondacija ne važna, ona je prevažna zbog onog što ona baštini. Sinan Alić je dobitnik nagrade Udruženja novinara Bosne i Hercegovine za serijal tekstova Pravo na odgovornost ili neodgovornost. Godinama je bio kolumnista oslobođenja. Termin komemoracije i dženaze bit će poznat narednih dana. U našoj zemlji je registrirano 140 novozaraženih koronavirusom, a preminule su još 23 osobe. Bolja epidemiološka situacija je u cijeloj zemlji, ali i u kantonu Sarajevo. Danas u tom kantonu nema preminulih osoba, a samo 7 osoba je novozaraženo. A u Bosnu i Hercegovinu je danas stigla nova isporuka COVAX mehanizma. Na Sarajevski aerodrom je isporučeno 40.800 doza AstraZenecine vakcine. A dok se zemlje svijeta i regije polako vraćaju u normalu i približavaju se procentu od 50% vakcinisanih građana, u našoj zemlji procenat vakcinisanih je tek 2,5%. I to su oni koji su primili prvu dozu vakcine protiv koronavirusa, a drugu dozu nije primilo ni 1% građana. Ako budu čekali vlast, još dugo bi mogli biti iza svih, posebno oni koji žive u federaciji. ZTR će za vakcinaciju građana biti otvorena u utorak. Zašto? Saznajte u priči Adise Herco. Građani istočnog Sarajeva strpljivo u redu čekaju na prvu dozu vakcine. Vesna Ikanović danas nije primila vakcinu, iako spada u kategoriju starih od 65 godina. Njen red još nije došao. Vakcina ne dolazi veliki broj, te se one dijeli samo na prioritetne. Koliko imate godina? 68. Dolazite ovdje često, jel? Jeste pitao što sam rekao? Skoro svaki dan sam. Pa dobili smo 50, pa dobili smo 150, pa niste upali, pa još nisam upala u tu rupu, u taj spisak. Oni koji su imali sreće primio je dr. Vasiljević, te nakon pregleda i konsultacija dobili su vakcinu. Doktor nam pojašnjava kako vakcine primaju stariji od 65 godina koji su se ranije prijavili. Takvih u istočnom Sarajevu ima oko 2000, a do danas ih je vakcinisano pola. Trenutno dajemo vakcinu Sputnik V. Dobili smo od instituta 470 doza, tako da je u toku vakcinacija sa tom vakcinom ove starije populacije. Pretpostavljamo da će nakon današnjeg dana i ponedjeljka ostati još nekoliko stotina te ljudi iz te populacije da se nisu vakcinisali, pa ćemo, nadam se, u skorijem periodu ponovo dobiti neki kontingent vakcina kako bi mogli nastaviti vakcinaciju te populacije. I termine za revakcinaciju odmah su dobili. Primila sam ovu rusku vakcinu, imam 73 godine. Imam papir drugi za revakcinaciju, ovo mi je sad za vakcinaciju. I došli ste na vrijeme kad ste... Došli smo na vrijeme i evo čekam, bit će se... Manje sreće imali su oni u Sarajevu. Zetra do novog kontingenta prazna. Pa došla sa Iliđe, rade do 2 sata, evo jedan je i peta, a ne rade. Kako im je to način, majke? Da žena od 80 godina traži kad će doći. Iako je jučer kazano kako je ostalo još 60 vakcina, te da će se građani kantona Sarajevo koji su starije životne dobi moći vakcinisati danas do 14 sati. U 13 sati vrata zatvorena. Tek obavijest da zbog nedostatka vakcina, vakcinacija se obustavlja. U međuvremenu su iz Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo obavijestili građane kako će vakcinacija biti nastavljena utorak, jer je dan ranije planirano vakcinisanje uposlenika Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine i sigurnosnih agencija u Bosni i Hercegovini.
Za nastavak imunizacije osigurano je 6.750 doza vakcina koje su putem COVAX mehanizma u našu zemlju stigle prošle sedmice. Vlada kantona Sarajevo odlučila je smanjiti sredstva za klinički centar Univerziteta u Sarajevu za iznos bruto plaća i naknada 13 anestezijologinja koje su dale otkaz na KCUS-u i novac preusmjeri općoj bolnici primarius dr. Abdullah Nakaš gdje će doktorice biti zaposlene. Postupak je vlada obrazložila potrebom da se sačuva visoko kvalificirani i neophodni kadar u zdravstvenom sistemu kantona Sarajevo, a posebno u uvjetima pandemije. A viška radnika, kao što je već poznato, ima u rudnicima u federaciji. Zato su sindikati rudnika najavili generalni štrajk za 20. maj ako elektroprivreda BiH ne odustane od restrukturiranja rudnika. Iz elektroprivrede je jasan stav. 1.500 radnika iz administracije je višak koji opterećuje koncern. Edin i Amer u rudniku Mramor rade po 17 godina. Najave elektroprivrede Bosne i Hercegovine da je u rudnicima neophodno restrukturiranje i smanjenje broja uposlenih smatraju gušenjem rudnika. Pokušaj tih vladajućih društava da smanji taj broj radnika od jedan put možda malo i pregrubi i utiče dosta na rudare, na rad olsa. Ti ljudi koji su invalidi, koji rade vani, oni danas rade, vani rade dva posla. Oni nisu nezaposleni. Oni nisu direktno vezani za proizvodnju, ali sigurno su veliki broj njih indirektno vezan za proizvodnju. To su ljudi bez kojih ne može ni raditi proizvodnju. U saopštenju elektroprivrede Bosne i Hercegovine piše da je od 2009. godine u rudnike uloženo 312 miliona maraka, ali da ulaganja nisu dala očekivane rezultate, pa je tako dug 7 rudnika u federaciji do danas porastao na 920 miliona maraka. Zbog toga jasni su, reorganizacija je neophodna. Zbog osjetljivosti pitanja sistematizacije radnih mjesta, pristupilo se detaljnoj analizi koja je pokazala da je za planiranu proizvodnju količina uglja potrebnih za rad termoelektrana neophodno 5.585 radnika. Prekobrojnih je 1.500 i isključivo iz administrativnog sektora. Da je administracija u rudniku Kreka pretrpana, govori činjenica da je uposleno čak 11 žurnalista. 2009. godine, ulaskom u koncert, mi smo u 100% vlasništvu elektroprivrede. Pa i novirani i žurnalisti i svi ostali su išli na način da se prima. Nema nikakvog donošenja odluke bez saglasnosti javnog preduzeća elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju uvođenje trećih firmi u krug rudnika da obavljaju poslove koje mogu obavljati i uposlenici rudnika, iz sindikata kažu kako su godinama unazad upozoravali da se na taj način iz Kreke izvlače milioni maraka. Što se tiče Junuzovića i X, onih koji rade danas, nebrojeno dokumenata smo slali, tražili, pitali zašto mi ne možemo kupiti svoje mašine i da radimo na svojim mašinama. Tu imaju dokumenti pisani gdje smo mi to tražili. Rudnik Kreka je 2018. godine da bi zaobišao tendersku proceduru potpisao 149 ugovora po 6.000 maraka, što je ukupno 950.000 maraka. Ugovori su potpisani sa tri kompanije, Junuzović Kopex, MHI Company i KN Company. Međunarodni sud u Hagu odbio je prigovor odbrane bivšeg predsjednika Republike Srpske i presuđenog ratnog zločinca Radovana Karadžića na odluku da bude upućen u Veliku Britaniju na izdržavanje kazne doživotnog zatvora zbog genocida u Srebrenici i zločina protiv čovječnosti u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. To je na svom Twitter nalogu objavio Karadžićev advokat Peter Robinson. Naglasio je i da je prigovor odbio predsjednik sudskog mehanizma Karmel Agius. Presuda bivšem komandantu Vojske Republike Srpske i ratnom zločincu Ratku Mladiću bit će objavljena 8. juna, a njegov advokat Branko Lukić za srbijanske medije izjavio da očekuje pozitivan ishod ukoliko se sve bude gledalo s pravne strane. Ističe i da je zdravstveno stanje Ratka Mladića jako loše i da on to ne želi da prizna. Dodaje da je Mladić fizički slab i da ima više bolesti te da često ne može boraviti sam. Predsjednik Slovenije Borut Pahor izjavio je tokom službene posjete Srbiji da bi proširenje Evropske unije na zemlje Zapadnog Balkana trebalo ubrzati, te izrazio očekivanje da sa predstojećeg samita za lidere regiona u okviru procesa Brdo-Brioni bude poslana jedinstvena poruka u Brisel.
Na zajedničkoj konferenciji za novinare sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, Pahor je istakao da je u posjeti zemljama regiona zbog priprema za taj samit, koji bi trebao biti održan u ponedjeljak. Želimo da Brisel upozorimo da zapravo samo pod tim uslovom da dođe do relativno brzog ulaska zapravo svih zemalja u toj oblasti u Evropsku uniju, da samo na taj način može da zadrži mir, bezbednost, stabilnost. Slovenija predsedava Evropskom unijom od jula mjeseca i za nas je važna podrška Slovenije na evropskom putu Srbije. U Hrvatskoj je najavljeno novo popuštanje mjera od 1. juna. U međuvremenu u Zagrebu je priređena zabava na kojoj je prisustvovao veći broj vakcinisanih protiv koronavirusa, onih koji su ga preboljeli i koji imaju negativan test na virus, a sve da bi se provjerilo kakve će posljedice biti i koliko su sada sigurni takvi događaji. Zabava je prva te vrste u Hrvatskoj, a već u subotu planirana je i pilot svadba kojom će se provjeriti koliko je ta vrsta masovnijeg okupljanja sigurna. Grčka je danas počela svoju turističku sezonu, a vlada i turistički operateri nadaju se da će sunce, plaže i more donijeti prijeko potreban porast prihoda nakon prošlogodišnje loše turističke sezone. Prema vladinim propisima, svi koji putuju na grčke otoke morem ili zrakom moraju pokazati potvrdu o vakcinisanju ili negativan rezultat COVID-19 testa. Danas se na grčkim aerodromima očekuje oko 40 međunarodnih dolaznih letova, a sutra još 110. Više od 350.000 građana Tokija potpisalo je peticiju za otkazivanje olimpijskih igara. Peticija je predana guverneru glavnog grada Japana, a na organizatore je apelirano da im prioritet budu životi. Online peticiju pod nazivom Otkažite olimpijske igre u Tokiju radi zaštite naših života pokrenuo je ranije ovog mjeseca advokat i bivši kandidat za guvernera Tokija. Kako bih zaštitio živote ljudi, predao sam peticiju tražeći otkazivanje olimpijskih igara u Tokiju. Mislim da se olimpijske igre ovog puta odnose na to da li ćemo prioritet dati životu ili ceremoniji i događaju nazvanom olimpijske igre. Potpisi su sakupljeni brže nego za bilo koju drugu peticiju u Japanu, a Utsunomiya je rekao da to odražava mišljenje javnosti o ovom pitanju. Ankete konstantno pokazuju da se većina Japanaca protivi održavanju igara ove godine i da podržava dodatno odgađanje ili otkazivanje takmičenja zbog pandemije koronavirusa. Utsunomiya je pozvao guvernera Tokija da zatraži od Međunarodnog olimpijskog komiteta da otkaže igre. Kampanja koja stoji iza ove peticije odnosi se na to da se od nas zahtijeva da prioritetno spasimo živote ljudi umjesto da se održi raskošan događaj poput olimpijskih igara. Peticija je poslata Međunarodnom olimpijskom komitetu kao i lokalnim organizatorima i nacionalnoj vladi. Ova inicijativa dolazi u trenutku kada se očekuje da Japan uvede vanredno stanje zbog koronavirusa, a medicinski stručnjaci upozoravaju da je zdravstveni sistem pod velikim pritiskom. Dnevnik je završen, slijede vijesti iz svijeta biznisa i sa sportskih terena. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.